Danas imamo priliku da prisustvujemo 53. gradskom takmičenju u pružanju prve pomoći. Prva pomoć je jedno, kako mi volimo da kažemo, ulaznica za rad i za volontiranje mladih u Crvenom krstu. Ove godine blizu 100 mladih je prošlo različite vrste obuke iz prve pomoći i realističkog prikaza povreda stanja i oboljenja. Najuspešnije ekipe sa današnjeg takmičenja predstavljaće Crveni krst Sombor i grad Sombor na pokrajinskom takmičenju u pružanju prve pomoći i realističkog prikaza. Koristim ovu priliku da se zahvalim svim našim starijim volonterima koji su radili sa mlađim generacijama, koji su im prenijeli svoje znanje i svoje vještine. Naravno da se zahvalim i gradu Somboru koji je uvijek partner u ne samo prvoj pomoći, već u svim aktivnostima koje Crveni krst realizuje. Hvala svima, hvala svim takmičarima, organizatoru, hvala ostalim učesnicima. Sve buduće manifestacije će grad Sombor pomoći.